Sa vama u studiju Dragan Đukić. Poštovani gledaoci, dobro večer, pratite Objektiv. Oko 11.000 penzionera u Brčkom distriktu i ove jeseni dobit će jednokratnu novčanu pomoć, čiji pojedinačni iznosi će zavisiti od iznosa njihove mjesečne penzije. Za ovu vrstu socijalno-programskih vladinih mjera i ove godine iz budžeta Brčkog distrikta bit će izdvojeno 1,37 miliona konvertibilnih maraka. Kako je rečeno u vladinom pododjeljenju za socijalnu zaštitu, prema trenutnoj dinamici priprema, sredstva bi na računima penzionera trebalo da budu najvjerojatnije polovinom oktobra. Prema podacima iz osnovne evidencije, svi penzioneri u Brčkom distriktu koji su ostvarili pravo na jednokratnu novčanu pomoć prošle godine dobit će istovjetan iznos i za 2019. godinu, kaže šef pododjeljenja za socijalnu zaštitu u Brčkom Nataša Stevanović. A za lica koja su se evidentirala, njih je takvi negdje oko 560 u 2019. godini. Oni su imali priliku da od 3. maja do 30. avgusta tekuće godine se evidentiraju sa traženom dokumentacijom i kao takvi ulaze kao potencijalni korisnici za ovu godinu, s tim da se nad njima vrši izvjesna provjera. Stevanovićeva podsjeća da se takva lica provjeravaju da li su od 1. jula ove godine najmanje 2 godine unazad imala prebivalište u distriktu Brčko, jer bez ispunjavanja tog kriterijuma neće moći ostvariti pravo na ovu socijalnu mjeru. Prije stavljanja na spisak, svim penzionerima sa evidencije bit će provjeren status života, a novoregistrovanim i ukupno ostvaren mjesečni iznos penzije. U pododjeljenju za socijalnu zaštitu podsjećaju da pravo na ovu vrstu prinadležnosti koja se u distriktu primjenjuje još od 2000. godine imaju svi penzioneri čije mjesečne penzije se kreću od 1 do 907 maraka. Penzioneri koji su se registrovali ove godine u periodu od 3. maja pa do 30. avgusta dobit će po prvi put jednokratnu novčanu pomoć i to u zavisnosti od visine trenutne penzije. Sa visinom penzije od jedne konvertibilne marke do 371,77 konvertibilne maraka, isplata će biti 150 maraka. Jednokratne novčane pomoći sa visinom penzije od 371,78 do ISA 465,87 konvertibilni maraka dobit će jednokratnu novčanu pomoć iznosu od 100 konvertibilni maraka. Također, novoregistrovani penzioneri čija penzija se kreće od 465,88 konvertibilnih maraka do ISA 907 maraka dobit će jednokratnu pomoć od 50 konvertibilnih maraka. I odmah da kažem, ovaj iznos od 907 konvertibilnih maraka je za ovu godinu limit iz razloga što se uvijek uzima prosječna plata ostvarena u Brčkom distriktu prema zadnjim podacima kao neka gornja granica prilikom utvrđivanja ovoga iznosa. Pravo na jednokratnu novčanu pomoć u Brčkom distriktu mogu ostvariti i penzioneri koji iz određenih razloga imaju izuzetno niske penzije. Kako je objašnjeno, riječ je o takozvanim srazmjernim penzijama. Kada se govori o penzijama tim jako niskim, to su stvari srazmjerne penzije, jer je pretpostavka da je lice u procesu dobijanja penzije negdje iz nekog drugog fonda, da li će se to raditi o nekom inozemnom fondu, ja zaista ne ulazim u to. Mi kad radimo same ove evidencije, u stvari spajamo penziju sa penzijom, iznose u stvari, spajamo iznose penzije jedno s drugim i dobijamo taj neki limit koja je granica. U pododjeljenju kažu da je u toku izrada nacrta odluke o dodjeli jednokratne novčane pomoći penzionerima. Potom će se krenuti i u pribavljanje svih neophodnih mišljenja za prijedlog odluke koji će se krajem septembra naći pred vladom Brčkog distrikta. Računajući na ovakvu dinamiku priprema, zaočekivati je da sredstva već budu prebačena na tekuće račune korisnika do 15. oktobra. Poreska uprava Brčkog distrikta prije nekoliko mjeseci pristupila je izradi potpuno novog zakona o poreskoj upravi. Riječ je o aktu koji će biti usaglašen sa entitetskim zakonima i podrazumijeva niz promjena u radu poreske uprave. Novi zakon o poreskoj upravi trebalo bi da uskoro bude upućen u skupštinsku proceduru, a njegovo usvajanje očekuje se do kraja ove godine. Zakon o poreskoj upravi Brčkog distrikta od svog prvobitnog donošenja 2001. godine pretrpio je čak 9 izmjena, što je bio osnovni razlog za donošenje potpuno novog zakona.
Direktor Poreske uprave Miodrag Trifković kaže da su početkom 2019. godine počeli sa izradom ovog novog zakona koji će kroz nekoliko dana biti upućen u Skupštinu na usvajanje. Ovaj zakon će biti potpuno usaglašen sa entitetskim zakonima. Ovo je temeljni zakon koji reguliše rad poreske institucije, odnosno poreske administracije. Obzirom da su ovi zakoni prilično bili neusaglašeni, potreba je naša, a to je i cilj i potreba Evropske unije koja od nas traži da u zakonodavnom smislu tu oblast uredimo na jedan potpuno sličan, odnosno harmonizovan, kako mi to imamo običaj reći, način. Novi zakon o poreskoj upravi podrazumijeva niz promjena, a sve u cilju jačanja poreske institucije. Ovim zakonom su određene izmjene u odnosu na postojeći zakon utvrđene koje su stvarno bile neminovne, a to je kada je riječ o odlučivanju, o prigovoru, izvršili smo određenu izmjenu. Brisali smo određena lica koja su odlučivala o prigovoru zapisnika i stavili smo tog inspektora koji je bio dakle u kontroli, koji ima sve podatke da on odlučuje o tom prigovoru. Naravno da on ne odlučuje u drugostepenom postupku kada je riječ o žalbi. O žalbi i dalje odlučuje apelaciona komisija. Novi zakon će donijeti novitete i kada je u pitanju zakon o porezu na dobit, a izmjena se odnosi na dostavljanje poreskih prijava. Već početkom iduće godine poreski obveznici će biti u mogućnosti da poreske prijave šalju elektronskim putem. Oni će dobiti kod nas ovdje određene pasvorde, potpisat će određene izjave, dobit će licence i to nama daje garanciju da ono što oni pošalju da stoje iza toga i to će biti daleko, daleko olakšano svim poreskim obveznicima, a i službenicima poreske uprave. Novim zakonom bit će napravljene promjene i kada su u pitanju naplata i povrat poreza. Ovaj zakon omogućit će vladi otpisivanje kamata određenim licima ukoliko plate osnovni dug. Kroz nekoliko dana novi zakon bit će upućen u Skupštinu, a njegovo usvajanje očekuje se do 31. decembra tekuće godine. Osnovni sud u Brčkom odredio je na prijedlog tužilaštva distrikta jednomjesečni pritvor licu sa inicijalima MK starom 19 godina, koje je osumnjičeno za seriju teških krađa izvršenih u ovom gradu početkom godine, saopšteno je danas iz lokalnog tužilaštva. Sekretar tužilaštva distrikta Samir Beganović kaže da je tužilaštvo otvorilo istragu protiv MK starog 19 i SK starog 21 godinu iz Brčkog zbog sumnje da su 2. februara tokom noći počinili seriju teških krađa. Oni se sumnjiče da su najprije rano ujutro provalili u jedan market odakle su oduzeli novac u iznosu od oko 500 konvertibilnih maraka, te kasno uveče istog dana iz jednog stambenog objekta oduzeli 50 maraka, a potom i oko 300 maraka iz prodavnice sportske opreme, precizirao je Beganović. Tužilaštvo je nakon ispitivanja osumnjičenih ocijenilo da postoji opasnost da MK ponovi krivično djelo, pa je podnijelo prijedlog za određivanje pritvora. Osnovni sud odredio je pritvor osumnjičenom MK u trajanju od 1 mjeseca, dok će se osumnjičeni SK u daljem toku postupka braniti sa slobode. U nastavku evo i ostalih vijesti sa širih BH prostora i iz regiona. Bivši policijski inspektori Srđan Radulović i Ognjen Stijak osuđeni su danas u Okružnom sudu u Banja Luci na ukupno 14 godina i 3 mjeseca zatvora zbog organizovanog kriminala i dilovanja droge. Radulović je osuđen na 9 godina, a Stijak na 5 godina i 3 mjeseca. Raduloviću je skinuto godinu dana u odnosu na raniju presudu, a Stijaku 2 mjeseca. U ponovljenom postupku Radulović je označen kao organizator zločinačke grupe koja se od 2011. do oktobra 2013. godine na području Banja Luke bavila prodajom droga. Stijak je bio član ove zločinačke organizacije. Prema presudi Radulović i Stijak su koristili infrastrukturu MUP-a Republike Srpske za prodaju droge, što je uzeto kao posebno otežavajuća okolnost. U Bosnu i Hercegovinu je stiglo i upozorenje iz Brisela. Komesar za proširenje Evropske unije Johannes Hahn poručio je političkom rukovodstvu u Bosni i Hercegovini da zbog nepoštovanja roka o formiranju vlasti preuzmu odgovornost i nastave s dijalogom u cilju imenovanja savjeta ministara, i to bez odgađanja. Mediji u Federaciji Bosne i Hercegovine objavili su da su predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić i član predsjedništva Šefik Džaferović odbili da se sastanu sa komesarom Hahnom. On je navodno pozvao članove predsjedništva Bosne i Hercegovine kako bi razgovarali o sprovođenju sporazuma o formiranju vlasti u Bosni i Hercegovini.
Rudari rudnika mrkog uglja Zenica danas su obustavili rad u svim jamama zbog blokiranih računa, a štrajk su najavili i iz rudnika Breza, prenosi Dnevni Avaz. Predsjednik sindikata Zeničkog rudnika Nijaz Vardo rekao je da će obustava rada trajati sve dok ne bude primijenjen kolektivni ugovor, a za 10. septembar najavili su okupljanje ispred vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Predsjednik upravnog odbora samostalnog sindikata rudara Federacije Bosne i Hercegovine Sinan Husić, koji je zbog blokade računa boravio u Zenici, rekao je da je tom prilikom potpisan sporazum o obavljanju minimalnih poslova tokom štrajka. Vlada Republike Srpske utvrdila je danas prijedlog zakona o izmjenama i dopunama Zakona o socijalnoj zaštiti, kojim je predviđeno da u program isplate invalidnina uđu i lica sa tjelesnim i mentalnim poteškoćama od 70%, rekao je ministar zdravlja i socijalne zaštite Srpske Alen Šeranić. To znači da će djeca, na primjer sa Downovim sindromom, biti obuhvaćena ovim pravom, rekao je Šeranić na konferenciji za novinare u Banja Luci nakon sjednice Vlade Srpske. Prema njegovim riječima, zakon je jasno definisan i pravo u oblasti invalidnina za oboljele od rijetkih bolesti, te da se različit procenat invalidnine plaća za različit stepen invaliditeta. Ministarstvo spoljnih poslova Ukrajine uputilo je diplomatsku protestnu notu Bosni i Hercegovini u vezi sa kontroverznim izjavama Milorada Dodika ruskim medijima o aneksiji Krima. Kako prenosi Radio Sarajevo, od aneksije koju u Kijevu nazivaju okupacijom, a u Moskvi ponovnim ujedinjenjem, prošlo je više od 5 godina, ali Milorad Dodik je u ponedjeljak 2. septembra, kako se navodi, izjavio za ruski reporter da podržava aneksiju Krima i legitimitet Rusije. Dodik je i prije stupanja na dužnost u predsjedništvu izazvao diplomatski skandal, jer je u intervju za ruski list Izvestija najavio da će predložiti da Bosna i Hercegovina prizna Krim kao dio Rusije. Uprava za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine za 8 mjeseci prikupila je 5,259 milijardi konvertibilnih maraka prihoda od indirektnih poreza ili više za 309 miliona konvertibilnih maraka nego za isti period prošle godine, saopšteno iz Uprave za indirektno oporezivanje, nakon vraćanja PDV-a poreskim obveznicima od 992 miliona konvertibilnih maraka. Neto prikupljeni prihodi koji su raspoređeni korisnicima za 8 mjeseci iznosili su 4,266 milijardi konvertibilnih maraka i veći su za 246 miliona konvertibilnih maraka nego u istom periodu lani. Za finansiranje zajedničkih institucija Bosne i Hercegovine raspoređen je iznos od 496 miliona konvertibilnih maraka, Republici Srpskoj 1,22 milijarde konvertibilnih maraka, Federaciji Bosne i Hercegovine 2,389 milijardi konvertibilnih maraka, a Brčko distriktu je u posmatranom periodu raspoređeno 130 miliona konvertibilnih maraka. Prvu gej paradu u Sarajevu i kontraskupu nedjelju 8. septembra te sutrašnji dan tradicionalne porodice obezbjeđivaće više od 1000 policajaca, a bit će angažovana i antisnajperska zaštita. Rečeno je danas iz Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo. Kantonalni MUP je uključio sve ljudske i materijalne resurse u obezbjeđivanju 3 skupa koje tretira kao rizične, rečeno je na konferenciji za novinare u Sarajevskoj policiji. U nastavku objektiva ponovo smo na lokalnim prostorima. Postupajući po zaključku lokalne skupštine, Odjeljenje za zdravstvo angažovalo je 2 stručnjaka koja će u naredna 4 mjeseca obaviti ekstremni nadzor rada i medicinskih procedura na internom i ginekološko-akušerskom odjeljenju Brčanske opšte bolnice. Za nadzor i preporuke koje su dužni dostaviti odjeljenjima nakon 4-mjesečnog angažovanja dobit će naknadu od 8.000 konvertibilnih maraka ukupno, a njihove prijedloge i preporuke u praksi bi trebalo da primijeni menadžment javne zdravstvene ustanove. Dr. Zumrata Koštudić, profesor interne medicine na Tuzlanskom medicinskom fakultetu, i dr. Nenad Vučić, profesor ginekologije i akušerstva na Banjalučkom medicinskom fakultetu, naredna 4 mjeseca vršit će eksterni nadzor na 2 odjeljenja Brčanske bolnice, internom i ginekološko-akušerskom. Ugovori s njima su potpisani, od sredine sedmice teče 4-mjesečni period na koliko ih je angažovalo vladino odjeljenje za zdravstvo postupajući po nalogu Brčanske skupštine. Njihov je zadatak da uoče propuste u organizaciji odjeljenja i eventualne propuste struke. Moraju da izvrši inspekciju na odjeljenju, znači nekakvom, hajde nazivom ga, higijenskom stanju na samom odjeljenju. Moraju da uoče kakve su organizacione mane ili na koji način je organizovan rad i djelovanje na nivou odjeljenja. Zatim moraju da učestvuju u vizitama, odnosno da vide da li se te vizite odvijaju na pravi i ispravan način.
da li je organizacija na samom odjeljenju adekvatna u smislu soba, kreveta i nekih drugih problema koji se mogu javljati. Praktično, stručnjaci koji obavljaju eksterni nadzor moraju predložiti najbolja rješenja koja u praksi već postoje. A da bi ta rješenja zaista bila najbolja, posmatraće i analizirati još neke medicinske procedure, kaže dr. Čandić. Moraju da izvrše recimo uvid u medicinsku dokumentaciju, da li se medicinska dokumentacija vodi na adekvatan način, otprilike kako je zakon predvidio. Pored toga treba da vide laboratorijske i druge pretrage koje se rade i da li su one adekvatno tražene, da li su adekvatno tumačene, da li su adekvatno primijenjene u radu pojedinih ljekara, odnosno da se izvrši procjena kvaliteta rada pojedinih ljekara. Početak eksternog nadzora kasni, a razlog tome su godišnji odmori jer eminentne stručnjake nije bilo moguće angažovati tokom ljetnih mjeseci. Ni sada nije kasno ako se posao eksternog nadzora uradi kvalitetno i naravno ako se dobijene preporuke nakon okončanja nadzora primijene u praksi. Što će reći od samog prijema pa do slanja na stranu, odnosno bolje reći liječenje na samom odjeljenju, procedure zaista moraju biti prisutne i one na neki način izvršioce posla amnestiraju pred sudom ako je on radio po propisanim procedurama. Ako nije, onda ljekar preuzima ličnu odgovornost. Za nadzor i preporuke koje su dužni dostaviti odjeljenjima nakon četveromjesečnog angažovanja, profesori interne medicine i ginekologije dobit će nadoknadu od 8.000 konvertibilnih maraka, a njihove prijedloge i preporuke u praksi bi trebao da primijeni menadžment javne zdravstvene ustanove. U Vukosavlju se 8. septembar obilježava kao Dan opštine. Tim povodom danas je održana svečana sjednica lokalne skupštine na kojoj su pojedincima i ustanovama uručena opštinska priznanja. Ovom događaju prethodile su brojne sportske i kulturne manifestacije. Među važnim infrastrukturnim projektima koji su realizovani ili započeti u ovoj godini, načelnik Borislav Rakić je izdvojio početak izgradnje zgrade opštine, za čiju prvu fazu je obezbijeđeno preko 300.000 maraka. Administrativni centar finansira dakle jednim dijelom opština Vukosavlje sopstvenim sredstvima, zatim Fond za zaštitu životne sredine, Vlada Republike Srpske i po prvi put u Vukosavlje Vlada Republike Srbije ulaže 50.000 eura. Rakić je rekao da već ima naznaka da će u narednom periodu biti novca i za drugu fazu, napominjući da cijeli projekat izgradnje administrativnog centra košta oko 800.000 maraka, a na svečanoj sjednici je obradovao građane Vukosavlja sa informacijom dobijenom iz Ministarstva za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Republike Srpske. Meni je žao što ministrica Srebrenka Golić danas nije bila u prilici da dođe da nam uruči jedan od najznačajnijih dokumenata, a to je da su građani opštine Vukosavlje nakon 11 godina dočekali da projekat kanalizacije dobije upotrebnu dozvolu. To je jedan od najvažnijih projekata na kojem su radili dva prethodna načelnika, ja kao treći, evo mogu reći treća sreća, u ovaj projekat je uloženo preko 4 miliona maraka, zahvaljujući Vladi Republike Srpske i našoj lokalnoj zajednici. Opredjeljenje opštine je da ravnomjerno ulaže u svaku mjesnu zajednicu i završi sve projekte od značaja za građane. Imamo mi veliki, još jedan veliki projekat vodovoda koji je u izgradnji dugo godina, koji je kapitalni projekat. Velika su sredstva potrebna, velika su i uložena do sad od federalne vlade, od Vlade Republike Srpske, naša vlastita sredstva, ali to još treba ulaganja. Povodom Dana opštine uručena su i opštinska priznanja. Prva plaketa je odlukom Skupštine dodijeljena poljoprivrednom preduzeću HSMS iz Vukosavlja za doprinos u privrednom razvoju opštine, a druga javnom preduzeću Putevi Srpske i direktoru Nenadu Nešiću za doprinos u razvoju putne infrastrukture i poboljšanje bezbjednosti saobraćaja. Danas smo jako zadovoljni što čujemo i ove pohvale i mogu da kažem dakle da smo se uključili u obnovu centralne saobraćajnice opštine Vukosavlje u dužini od 840 metara, gdje je ukupna investicija koja je urađena iznosila oko 165.000 maraka. Ispred direktora Nešća, koji je danas opravdano odsutan, i svih zaposlenih u preduzeću, želim da se zahvalim opštini na dodijeljenom priznanju i posebno nam je drago što je prepoznat značaj uloga javnog preduzeća Putevi Republike Srpske u cilju ekonomskog razvoja svih krajeva Republike Srpske.
Novčane nagrade od 100 maraka sa pohvalom pripale su najuspješnijim učenicima, a zahvalnice pojedincima i organizacijama koji su postigli zavidne rezultate u različitim oblastima i na taj način dali doprinos razvoju i promociji Vukosavlja. Čestitke povodom Dana opštine uputili su predstavnici republičke vlasti i načelnici i gradonačelnici opština i gradova Srpske. Bijeljina ima nešto manje od 900 parking mjesta. Bez sumnje to je nedovoljno za jedan grad od 120.000 stanovnika i koji ima više od 50.000 automobila. Zato u Direkciji za izgradnju i razvoj grada pokušavaju povećati broj parking mjesta. U ovoj ustanovi bilježe povećanje prihoda od naplate parkinga, ali i naplate od nesavjesnih vozača iz inostranstva. Služba za upravljanje javnim parkiralištima gazduje nad 855 parking mjesta koja su podijeljena u dvije zone, crvenu u kojoj vozači za sat parkiranja moraju da izdvoje marku, a u plavoj 50 feninga. Međutim, Bijeljina ne raspolaže s dovoljno parking mjesta, obzirom da u ovom gradu ima oko 60.000 registrovanih automobila. U Direkciji za izgradnju i razvoj grada svjesni su ovog problema i tvrde da se kontinuirano radi na proširenju parking prostora. Po regulacijnom planu centar, znači u ulici 27. marta planirana je javna garaža i u planu je da se radi. To bi bilo jedno veliko proširenje parking prostora što bi olakšalo vozačima, to jeste korisnicima parkinga da što prije mogu da nađu slobodno mjesto. U prvih 6 mjeseci ove godine zabilježeno je povećanje prihoda od naplate parkinga za 5%. U službi za upravljanje javnim parkiralištima kažu da vozači uglavnom uredno plaćaju parking, dok je za one nesavjesne kazna 10 maraka. Što se tiče stranih registarskih oznaka, potpisan je ugovor o naplati sa Europarkingom. Tako da vozači iz inostranstva koji naprave ovdje kazne, njih dobijaju sada u inostranstvu, na kućnoj adresi. Ova mjera je jako dobra što smo samim time poistovjetili domaće i strane vozače, to jeste vozila koja voze strane registarske oznake. Tako da prihod od vozila sa stranim registarskim oznakama je nekoliko puta porastao kako smo stupili u saradnju sa Europarkingom. Kad je u pitanju inostranstvo, znači možemo reći da je naplativost kazni znači i nekoliko puta veća nego što je bila. Možemo reći procent, znači to je i 10 puta veća nego što je bila naplativost. Međutim, mišljenja bijeljinskih vozača se razlikuju. Neki su izrazili nezadovoljstvo zbog nedostatka prostora za parkiranje, dok drugi smatraju da se uvijek može naći slobodno parking mjesto u gradu. Nedostaje parking mjesta, pogotovo garaže. To Bijeljina već dugi niz godina ima problem sa parking mjestima jer je prebukiran grad. Pod hitno gradu treba više garaža što se tiče parking mjesta. Ima, dobre. Ja sam zadovoljna, ja se snađem. Kad mi treba, ja se snađem. Zadovoljan sam. Ima dovoljno parkiraliva, nije se ni skup, tako da sam zadovoljan. U Direkciji za upravljanje javnim parkiralištima kažu da stanari zgrada koje se nalaze u neposrednoj blizini parkinga plaćaju mjesečnu kartu 10 maraka, dok univerzalna karta za prvu zonu iznosi 60, drugu 40, a rezervisano mjesto košta 200 konvertibilnih maraka. Jednokratna novčana pomoć za oko 11.000 penzionera u distriktu i ove godine.
društva. Ovim smo praktično došli do samog kraja posljednjeg ovog sedmičnog objektiva. Vidimo se ponovo u ponedjeljak u istom terminu. Hvala za pažnju i ostanite uz program Hit televizije. Poštovani gledaoci, dobroveče. Danas smo bili pod utjecajem umjereno oblačnog sistema, ali njegova glavnina premještala se sjeveroistočno od naših krajeva, tako da je oblačna zona samo rubnim dijelom zahvatila naše predjele, a kišnih oblaka i grmljavine bilo je na području sjevernih i zapadnih predjela Bosne. Sa oblačnošću stigla je i malo hladnija vazdušna masa, ali temperatura vazduha se ipak nije spustila ispod 26. podeljka na Celzijusovoj temperaturnoj skali. Evo i prognoze vremena za nastupajući vikend. Prvog dana vikenda uglavnom pretežno oblačno i nestabilno vrijeme sa kišom i pljuskovima. Duvaće uglavnom slab vjetar južnog pravca, uz jutarnje temperature vazduha između 10 i 15 stepeni i maksimalne dnevne u najtoplijem dijelu dana u intervalu od 18 do 23 stepena. Podaci su Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Očekivane biometeorološke prilike mogu imati nepovoljan utjecaj na osobe sa varirajućim krvnim pritiskom i respiratornim tegobama. Kod meteoropata mogući su glavobolja, pospanost i bolovi u mišićima. U saobraćaju je neophodna povećana pažnja. Toliko u ovom vremenskom izvještaju. Poštovani gledaoci, hvala na pažnji i prijetan vikend.